Danas oko 15 sati na autoputu Niš-Dimitrovgrad na obilaznici oko Pirota došlo je do teške saobraćajne nesreće u kojoj je bilo i poginulih lica. Kako PIK kanal nezvanično saznaje, do nezgode je došlo usred sudara putničkog automobila stranih registarskih oznaka i cisterne srpskih registarskih oznaka, nakon čega je putničko vozilo sletelo sa puta. Saobraćaj je bio u prekidu zbog čega je došlo do formiranja kolona iz pravca Niša i Dimitrovgrada. Istraga je u toku.